Novo formiranu skupštinsku većinu čine odbornici SNSD-a, PDP-a, Stranke za BiH, SDA i SDP-a Bosne i Hercegovine. Do promjene pozicija unutar Skupštine je došlo nakon što su dva poslanika SDS-a, Goran Jović i Željko Perišić, postali nezavisni poslanici. Bivši predsjednik Skupštine opštine Slavko Škrebić nije želio komentarisati ove odluke poslanika, dok je sa druge strane njegov nasljednik umjereni optimista. Novi predsjednik Skupštine pokušat će da pomiri ove strane, to jest pokušat će da koliko bilo dođe do pomirenja između pozicije i opozicije. Trudit ću se da stvorimo neke normalne uslove za rad, da sve što bude konstruktivno bilo od pozicije ili opozicije, da to prođe, da to bude prihvaćeno kako od zakonodavne, tako i od izvršne vlasti. Mislim da ćemo na određen način sustići ono što smo izgubili u proteklih godinu dana od onog puča koji je bio, moram da kažem tako, puča koji je bio u Skupštini u Tesliću, tako da ćemo u ovom preostalom vremenskom periodu, koliko je mandat odbornika, sustići i realizovati sve programe koji su usvojili građani na području opštine Teslić i da ćemo dati maksimum da to realizujemo do kraja. Sljedeća sjednica Skupštine opštine zakazana je za 7. mart, kada bi odbornici trebali raspravljati o lokalnim putevima, vodosnabdevanju, turizmu te o radu inspekcija i korištenju građevinskog zemljišta.